Božić je praznik rođenja novog života, praznik dece i detinjstva, roditeljstva i stvaranja uopšte. O Božiću pravoslavni hrišćani se pozdravljaju sa Hristos se rodi i Vajstinu se rodi. Hvala Bogu, je ove godine 2016. rođendan koji je važan za nas hrišćane i koji nadilazi, dakle, sve konfesije, sve nacionalnosti, koji nadilazi sve naše brige i frustracije ovozemaljske i poziva nas na jedinstvo, na ljubav, na zajednicu, porodičnu zajednicu i zajednicu u svakom životnom smislu. Upućuje ljude jedine druge, poručuje da praštamo jedni drugima i običaje, drevne običaje, da na Božice u porodici svi izmire i u komšiluku, ako smo srećni u zavadi. Pravoslavni vernici na ovaj dan idu na jutrenje i liturgiju, pričešćuju se, a zatim dolaze kući gde je spremljena bogata trpeza. Tog dana praznuju u svom domu sa položajnikom, odnosno izabranim gostom, a to je prema običaju prvo dete koje uđe u kuću. Svi običaji praznuju se na radost, govori otac Branko, jer, kako kaže, reč je o najradosnijem prazniku. Značajno je zbog toga što je Hristos, došavši na zemlju, u stvari izmirio Boga sa čovekom, jer je, znamo da je Adam pogrešio i da je zbog toga prognan iz raja, i Bog je puno puta kroz Stari Zavet, kad čitamo, vidimo, puno puta pokušavao da izmiri čoveka sa Bogom, ali nije uspevao. I kad je došla punoća vremena, dakle, poslao je samoga sina svoga, Hrista, koji je postao čovek, da bi čovek postao Bog. I u stvari, na Božić je nebo uzvišeno, to je zemlja uzvišena do nebesa, a nebo spustano na zemlju. I dani po Božiću su praznici. Pravoslavni vernici drugi dan proslavljaju sabor Presvete Bogorodice, a treći dan Božića se obeležava kao praznik Svetog Stefana, prvomučenika koji je bio kamenovan zbog svoje vere. U narednim danima vernici će proslavljati obrezanje Hristovo, a zatim i bogojavljenje kada se vrši i osveštavanje vode.